Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U eksploziji u školi na Krimu danas je prema najnovijim podacima poginulo najmanje 13 osoba, 50 je povređeno, među kojima najviše tinejdžera, saopštio Ruski istražni komitet. Kreml je isključio mogućnost terorizma. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dočekao je uz najviše državne počasti predsednika Austrije Aleksandera van der Belena, koji je doputovao danas u dvodnevnu zvaničnu posetu Srbiji. Predsednici Srbije i Austrije održali su sastanak u četiri oka, kako je bilo najavljeno u Beču. U centru političkih razgovora u Beogradu bili su bilateralni politički i ekonomski odnosi, evropska perspektiva Srbije, ali i dijalog Beograda i Prištine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je danas zahvalnost svom gostu, austrijskom predsedniku Aleksanderu van der Belenu, što su mogli da razgovaraju o svim pitanjima i ekonomiji i migracijama i u ključnim političkim pitanjima, uključujući Kosovo i Metohiju, kojem inače imaju različite stavove. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zamolio je danas predsednika Austrije Aleksandera van der Belena da zvanični Beč bude uzdržaniji i pokuša da sačeka eventualne mogućnosti za kompromisni dogovor o Kosovo i Metohiji, pre svega po pitanju eventualnog prijema Kosova u Interpol, jer bi to značilo otvaranje najmanje dva značajna problema. Prvi je što Albanci više neće hteti ni o čemu da razgovaraju, već će samo čekati sljedeći korak, a to su OEBS i Ujedinjene nacije. Biće na političkim krilima i neće želeti kompromisno rešenje. Srbija neće podleći tom pritisku i doći će mu u ćorsokak bez izlaza, podvukao je Vučić. Svi penzioneri koji imaju primanja do 26.643 dinara u novembru mogu da očekuju povećanje od 5%, piše u specijalnom dodatku penzioner koji objavljuju večernje novosti. Iznos će im biti isplaćen u novembru i decembru zajedno sa penzijom. 30 romskih porodica i socijalno ugroženih kategorija u narednom periodu će dobiti svoj krov nad glavom u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi. Svečano polaganje betona u temelje održat će se sutra u 11 časova. Izgradnja se realizuje u okviru projekta uspostavljanja održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi i programa sprovođenje trajnih stambenih rešenja i unapređenje infrastrukture u romskim naseljima, koji sprovodi Vlada Republike Srbije, Ministarstvo finansija, Sektor za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Staropazovačka lokalna samouprava daje veliki doprinos u samom projektu, a važno je istaći da pored svih tekućih lokalnih poslova koje je preuzela na sebe, prateću infrastrukturu, put, vodovod, kanalizaciju, gasnu mrežu itd., opština učestvuje u investiciji sa 15% sredstava od ukupne vrednosti projekta. Ključni cilj je poboljšanje uslova života za romsku populaciju iz opštine Stara Pazova i njihove efikasnije uključivanje u ukupni život lokalne zajednice. U Razvojnom fondu Vojvodine aktuelni su konkursi za pravna lica i preduzetnike kao i za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Prezentacija povodom formiranja novih kreditnih linija kao i poboljšanje uslova postojećih biće održana sutra 18:30 u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Zainteresovani mogu aplicirati na konkurs za dugoročne kredite za investiciono ulaganje, trajna obrtna sredstva, razvoj turizma, investicije u poljoprivredi u okviru IPARD programa kao i kratkoročne kredite za obrtna sredstva i dugoročne kredite za poljoprivredu, konkurs za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, nabavku nove mehanizacije. Tribina ima pravo na zaštitu koju organizuje Staropazovački centar za socijalni rad na temu pružanja podrške osobama koje su pretrpele nasilje u porodici, održala se danas u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Tema drugog ciklusa tribina koja će nakon Stare Pazove biti realizovana i u ostalim naseljenim mestima opštine, usmerena je ka osnaživanju žrtava po izlasku iz nasilja i saradnika za pružanje pomoći žrtvama. U ovom ciklusu, pored Centra za socijalni rad i relevantnih institucija, bit će uključeni i predstavnici medija, kako bi se ukazalo i na njihovu ulogu kada je reč o ovoj osjetljivoj temi. Povodom 140 godina postojanja Narodna biblioteka Dositej Obradović organizuje svečanu akademiju koja će se održati sutra sa početkom u 13 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na jubilarnoj godišnjici biće prikazan dokumentarni film o biblioteci, a očekuju nas i mnogih gosti iznenađenja. Ulaz na događaj je besplatan. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na Grand Cupu u Moskvi, pošto je savladao Čeha Filipa Horanskog sa 6-4, 2-6, 6-3. Njegov naredni rival biće Rus Daniel Medvedev. Nagradni fond turnira iznosi preko 1.800.000 dolara. Odbojkaški klub Jedinstvo dočekuje mladi radnik iz Požarevca u okviru četvrtog kola Superlige Srbije. Direktan prenos utakmice će biti na programu RTS-a. Pre prvog zvižduka sudije u Staroj Pazovi će biti izvučeni parovi četvrtfinala Kupa Srbije. Pozivaju se svi navijači i ljubitelji odbojke da podrže Staropazovački klub u borbi ka prvom mestu. Sutra u 18 časova u hali ulici Branka Radičevića.
I narednih dana u Srbiji će biti miholjsko leto sa temperaturama koje će prelaziti 20 stepeni. U četvrtak će kao i danas biti pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura će iznositi ispod 10 stepeni, ali će rasti u najtoplijem delu dana, će dostići čak 24 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala na pažnji, ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.